Sean Poropat, Studio Sonda. Kako u praksi uključujete publiku u stvaranje kampanja ili proizvoda? Pa mislim da je to danas jednostavnije nego ikad jer imamo medije, imamo društvene mreže, jednostavno treba se malo organizirati, postaviti pravila igre i stvar je riješena. Mi već sad 4. godinu za redom imamo taj naš program Design by People gdje uključujemo i klijente i ciljnu publiku da zajedno radi s nama i stvarno imamo prekrasne rezultate. Postoje li neki izazovi možda kada se publika previše pita ili utječe na projekt? Da, mislim da ima izazova jako puno i upravo zato je to jako i zahtjevno, ali ako se dobro organiziramo, pogotovo danas stvarno u našoj struci imamo jako velike znalce koji ako se malo potrude mogu stvoriti sistem u kojem je to moguće. Treba odrediti pravila, tko što zadužen, od koga se što očekuje i mislim da onda to može itekako funkcionirati. Može li onda sudjelovanje publike u stvaranju nekog brenda zapravo pomoći da brend bude autentičniji? Ja mislim da je u tome ključ. Danas jako žudimo za autentičnošću i za motivacijom, a to je ono što nam upravo naša ciljena skupina ili uopće publika može dati. Jer oni jednostavno žude za sadržajem, žele biti dio nekakve priče, a pogotovo dio priče brenda kojeg svakodnevno koriste. I ako neko zna nešto o tome, o tom brendu, o toj usluzi ili nekakvom proizvodu, onda su to stvarno oni. Imate li možda neki primjer projekta u kojem je sudjelovala publika koji je bio iznimno uspješan? Pa ono što znam jer sam uključen, to su naši projekti u kojima smo radili, na primjer, s Elanom Design skija za Elan, u kojoj smo napravili nevjerovatne rezultate, imali su povećanje od 30% u prodaji, skije se i danas prodaju, dakle ono što sam rekao, treba se samo dobro organizirati i znati postaviti što naša ciljena skupina, što publika radi, a što radimo mi. Važno je samo da se ne miješamo tu, da ne ispada da je svatko dizajner ili da je svako copywriter, moramo znati točno to što radi. Puno hvala.